U Pirotu uskoro obuka za lične pratioce deteta. To će biti realizovano krajem februara, a obuku će pohađati 15 žena koje su se javile na javni poziv koji je završen 2. februara. Po podacima iz našeg udruženja MNRL, uvijek deficitarno je znači to zanimanje, malo je ljudi koji žele da se bave ovim poslom, malo je onih koji imaju sertifikat, tako da će dobijanje dodatnih sertifikata mnogo značiti znači i za budućnost. Sada krajem februara akreditovana agencija će održati obuku za ova lica, a zatim će 5 lica biti radno angažovana na period od 14 meseci. Ovo je veoma važno jer ćemo na taj način dobiti ovu uslugu za 5 deteta koje se nalaze na listi čekanja trenutno i naravno olakšat ćemo njihovim roditeljima, naročito majkama, da mogu da imaju slobodno vreme i da možemo da ih uključimo u obuke koje slede, a to su obuke za digitalnu pismenost i profesionalnu orijentaciju koja će biti održana u ovom novoformiranom centru. Centru za sprovođenje inovativnih mera socijalne politike, čije je opremanje u toku, bit će u sklopu renoviranog multifunkcionalnog objekta sajamskog prostora u centru grada. Grad projekat realizuje u saradnji sa ZIP centrom i Centrom za socijalni rad. Glavni cilj projekta je unapređenje socioekonomskog položaja žena u Pirotu, u čime će doprineti i glavne aktivnosti koje ćemo sprovesti kroz ovaj projekat. I ovaj centar će biti potpuno opremljen i namenjen obukama i radionicama koje će pohađati nezaposlene žene kao i sve druge zainteresovane žene iz osetljivih grupa. Također u okviru centra biće pružena i psihosocijalna podrška majkama dece sa smetnjama u razvoju, ali i svim drugim ženama koje imaju potrebu za ovakvom vrstom podrške. Biće angažovano stručno lice na period od 12 meseci gdje će žene moći 3 puta nedeljno da se obrate, da se sa njima razgovara, da se vrše različite radionice, edukacije sa ovim ženama. Ono što je veoma važno jeste da će žene koje dobiju ličnog pratioca za svoje dete moći da budu rasterećene, da iskoriste svoje slobodno vreme, da se obučavaju i da mogu da lakše stignu do posla. Planirano je da radionice i edukaciju u ovom centru pohađa ukupno 30 žena, među kojima su majke dece sa smetnjama u razvoju, kao i nezaposlene žene iz osetljivijih grupa koje će biti izabrane u saradnji sa Centrom za socijalni rad i Udruženjem za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima. Vrednost projekta koji finansira GIZ je 72.000 evra.